svi pričaju o jučerašnjoj tuči, a u Radničkom ne bi da se zameraju navijačima. Dva povređena policajca i 24 privedena navijača. Iz uprave kluba niko nije hteo da se oglasi, a treneri i igrači to neće da komentarišu, jer nemaju primedbe na svog, kako kažu, 12. igrača. Čujem da je povod sukobu bezazlen i da policija definitivno nije trebala na tako agresivan način da reaguje. Šta je tačno čuo, Đorđević nije hteo da objasni. Ovu izjavu nisu komentarisali ni u policiji. Jedino su potvrdili bilans jučerašnjeg sukoba grupe od 50-ak navijača i policije. Došlo je do nereda nakon utakmice. Dva policijska službenika su povređena ovim neradima, 6 vozila je oštećeno, od toga 3 službena vozila policije. Nakon nereda 24 lica je dovedeno do policijske uprave u Nišu, 13 maloletnih i 11 punoletnih lica. Dok se u Radničkom pripremaju za derbi u Lučanima i nadaju da, kako kažu, neće razočarati Meraklije, jedan od njih još je u pritvoru zbog sumnje da je napao i povredio policajca. Pa iskreno ja ne volim što se to sve dešavalo, mislim da to ne treba se dešava na ovim utakmicama. Što se tiče navijača, ja bih iskoristio priliku da im se zahvalim na velikoj podršci koju nam pruža ove sezone i to nam mnogo znači. Nišlije su taman počele da se vraćaju na stadion i pune tribine, ali se ne zna da li će posle ovog incidenta taj trend da se nastavi.